Dobro jutro iz Ključa. Tako je, jedna od općina koja se Radovanu Karadžiću stavlja na teret je i općina Ključ. Na području ove općine nastalo je 699 civila, 607 žrtava je pronađeno, ekshumirano i identifikovano, a za ostatak se još uvijek traga. Više hiljada Ključana je bilo zatočeno u logorima, a jedan od njih je i moj gost, gospodin Mehmed Begić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam što sam dali priliku da se obratim. Evo, vi kao bivši logoraš, šta vi očekujete od današnje presude? Za mene kao autentičnu žrtvu genocida koji je počinjen u Bosni i Hercegovini, važno je da presuda bude osuđujuća, da kvalifikacija bude iskrena. Ja kao čovjek vjerujem u ljudsko biće insana, u Božje biće, koje na kraju nosi u sebi dobro. Vjerujem u sud da je utvrdio sve činjenice i da će presuda biti osuđujuća sa navodima svih zločina koji su počinjeni. Kolika će dužina kazne biti, to toliko nije važno, ali očekujem da sigurno neće biti manja od prvostepene. Jer u međuvremenu su se desila novi dokazi, otkrivena je Tomašica, što je svijet zapanjilo. Mi smo sve to znali i sve smo to preživjeli, ali evo sada i svijet zna i očekuje da će najmanje biti potvrđena prvostepena presuda. Kakva bi kazna Radovanu Karadžiću za vas bila satisfakcija budući da ste vi izgubili bliske članove porodice? Pa meni su ubili oca u ovom ratu, ista vojska, ista filozofija, ubili su mi djeda u onom prošlom ratu. A nikakva satisfakcija u tom smislu nema, ali satisfakcija bi bila da se čitav taj proces, filozofija činjenja zločina i genocida u Bosni i Hercegovini kvalificira na pravi način i da se poduzmu mjere da se to zaustavi. To bi bila satisfakcija da naša djeca mogu živjeti u miru bez straha da će se to ponovo nekada desiti. Vidjeli smo postrojavanje u Višegradu i opet se neki spremaju, makar oni koji to pomažu kažu da je to folklor. Biljani, Prhovo, zločini su ovdje veliki dešavali, veliki broj Ključana je bio zatočen u logorima, evo i vi ste bili u Manjači. Jeste, pa mi smo u logor Manjača u jednom trenutku bili 1161 čovjek iz Ključa i to su sve bili ljudi uglavnom u onom najboljem dobu. Bilo je nešto maloljetnih, nešto malo starijih. To dokazuje izvršenje zločina genocida, jer trebalo je isključiti iz života najaktivniji dio stanovništva, spriječiti da se organizuje odbrana i spriječiti da se organizuje dalje život. Samo logorovanje, Manjača nije bio logor za ubijanje, ali je sistematski vršena tortura i fizička i psihološka da bi se doveli u stanje potpune izgubljenosti i da mi gore dok smo poželimo da odemo nigdje, da više nigdje ne želimo da se pojavimo, da zamrzimo i sebe i porijeklo i kuću i sve. Hvala Bogu, to se nije desilo. Većina nas je sačuvala duh i oni koji su preživjeli, evo, dosta nas se i vratilo i nastavljamo da živimo ovdje i borit ćemo se da se ovdje ponovo ostvari život. Danas, kakva prava imate kao logoraš, bivši logoraš u Bosni i Hercegovini? Političari u Bosni i Hercegovini nas osjećaju kao što drvo osjeća i melu. Imamo osjećaj da bi najradije da nas nema. Svi naši pokušaji da se reguliše naš status, jer smo mi sada svi u periodu života takvom da ne možemo naći posao. Mnogi nemaju zdravstveno osiguranje, treba školovati djecu i to nije regulisano, pogotovo u Unsko-sanskom kantonu ništa. U nekim kantonima jeste, pa je desilo se da je naš logoraš koji je zaglavio bolnicu u Sarajevo nije platio bolnicu i čovjek se začudio da je bio u Bihaću, morao bi platiti. Treba to riješiti na nivou države i za sve logoraše, ukupno na nivou države. Međutim, pošto naši političari ništa ne mogu riješiti na nivou države, mi smo tako izgubljeni i nećemo mi odustati za našu borbu. Dok teče jedan logoraš, mi ćemo biti na tom putu čuvanja, dokazivanja istine i borbe da ono što se desilo
sazna čitav svijet. Gospodine Begić, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Na imam načinu, hvala vama. Mi ćemo i dalje ostati u Ključu cijeli dan i pratiti reakcije, a ovdje će biti i organizovano kolektivno praćenje, izricanje presude Radovanu Karadžiću od strane udruženja logoraša iz Ključa. Toliko za ovo javljanje.